28. februar 2026. Izrael i Amerika otpočinju najnoviji napad na Iran. U tom napadu vrhovni vođa Irana, Ajatolah Ali Hamneji, koji je na vlasti još od 1989. biva ubijen. Unutar samog Irana vest je dočekana podeljeno. Deo stanovništva je slavio, očekujući promenu režima, dok je drugi deo oplakivao Hamneija tražeći osvetu. Iran je kao odgovor na ovaj napad uzvratio lansiranjem raketa i bespilotnih letelica na američke saveznike i njihove vojne baze u regionu, odnosno na Izrael, Ujedinjene Arapske Emirate, Katar, Kuvajt, Bahrein, Saudijsku Arabiju, Jordan, Irak, Oman, ali imamo i napade na britansku bazu na Kipru, kao i napad na Azerbejdžan, samo što u trenutku objavljivanja ovog videa nije 100% potvrđeno ko je izveo te napade. Dolazi do ozbiljne eskalacije u regionu, uključujući blokadu Ormuzskog moreuza. To je ključna tačka za transport svetske nafte, jer kroz nju prolazi preko 20% ovog resursa. Uživaoci istorije su upoznati da su pravi uzroci konflikta na Bliskom istoku velikodušno podareni ovom regionu još u Prvom svetskom ratu od strane Britanaca i Francuza, i to lažnim i paralelnim obećanjima, ali da su Amerikanci itekako doprineli svemu ovome nakon što je Iran odlučio da nacionalizuje svoju naftnu industriju. O svemu ovome, kao i o svim ostalim sukobima na Bliskom istoku, smo već pričali, ali je bitno da to odgledaš jer se na svemu ovome zasniva i čuvena iranska revolucija 1979. ali i svi trenutni sukobi. Da bismo razumeli dubinu trenutne krize, moramo prvo da razumemo par stvari o iranskom nuklearnom programu, ali i da razumemo značaj Alija Hamneija i zašto njegova smrt predstavlja tektonski poremećaj. Hamneji nije bio samo politički lider, on je bio i duhovni autoritet, vrhovni komandant oružanih snaga i donosio je konačnu odluku u svim ključnim pitanjima u Iranu gotovo 4 decenije. Njegova vladavina je definisala moderni Iran, zemlju koja je postala centralna sila na Bliskom istoku, prvenstveno kroz svoj raketni arsenal i mrežu moćnih proksi grupa od Hezbolaha u Iranu do Hute u Jemenu. Istovremeno, Iran je suočen i s unutrašnjim nemirima, poseknuti ekonomskim problemima, sankcijama i krizom valute, ali i optužbama od strane Zapada i opozicije za kršenje ljudskih prava, cenzuru, autoritarizam i duboku korupciju. Itd. Ono klasično. Sad, tu dolazimo do čuvenog pregovora oko iranskog nuklearnog programa. SAD je kroz ove pregovore htio da zaustavi Teheran u obogaćivanju uranijuma. Zašto? Ti da bi uopšte koristio uranijum kao gorivo u nuklearnim reaktorima, moraš prvo malo da ga obogatiš, oko 3 do 5%, ali Washington se plaši da bi ga Iran obogatio malo više, što bi im omogućilo da ga lepo metnu u raketu i pretvore u oružje. Sad, prvobitno se dve države jesu dogovorile još davne 2015. da Iran može da obogaćuje uranijum do 3,67% i zapravo je sve funkcionisalo. Deo sankcija Iranu je ukinut, ali onda je Trump 2018. došao i rekao ne može. Povukao se iz dogovora i ponovo uveo sankcije, tvrdeći da Amerika nije uspela da zaustavi Iran na njenom putu ka pravljenju nuklearne bombe. Ipak, UN-ova organizacija za atomsku energiju je u izveštaju ipak tvrdila da Iran jeste poštovao dogovor, konkretno sve do 2018. Svakako, nakon napuštanja Amerike i ponovnog uvođenja dodatnih sankcija, Teheran je smatrao da onda više ni on ne mora da poštuje taj dogovor, te je obogatio uranijum na 60%. Trump je potom 2025. zahtevao mnogo više od Irana. Sada je tražio trajni i potpuni prekid obogaćivanja uranijuma, ali i ograničenje na proizvodnju balističkih projektila, kao i prekid podrške svojim regionalnim proksi grupama poput Hezbolaha, Hamasa i Hutija. Iran je to vidio kao politički i strateški pritisak koji prevazilazi nuklearno pitanje te odbija. Zbog toga, u junu 2025. Izrael uz podršku SAD-a iznenadno napada nuklearna postrojenja u Iranu i targetira vojne lidere, političare i nuklearne naučnike. Ovaj sukob bi trajao 12 dana, ali na kraju ništa nije rešio. I onda imamo nove pregovore koji su trajali do februara 2026. Iako se govorilo o određenom napretku u pregovorima, istovremeno su izveštaji ukazivali na veliko američko vojno grupisanje u regionu kao pologu pritiska. Washington je insistirao na potpunoj demontaži iranskog nuklearnog programa, što uključuje zatvaranje ili demontažu ključnih postrojenja za obogaćivanje uranijuma, predaju svih postojećih zaliha obogaćenog uranijuma i trajne i neograničene garancije da Iran nikada neće razviti nuklearno oružje. Iran tvrdi da ima pravo na ograničeno obogaćivanje uranijuma u mirnodopske svrhe, odnosno da ga koristi kao gorivo za nuklearne reaktore. I u pravu su, po dogovoru koji su u Ujedinjenim nacijama potpisali još 1968. ona ima pravo da to radi. Ali Trump se ovde strateški pravi kao da ne razume to. Pogotovo jer je Trump nakon 12-odnevnog rata 2025. i svojih ekskurzija po Venecueli i Meksiku, da se stručno izrazim,
pustio muda. Ali Iran je druga priča. Teheran je svestan da bi popuštanjem sebe doveo u poziciju koju će Amerika nju tretirati kao slabiće i kasnije joj tražiti još. Zbog toga odgovor Hamneija je bio ne, ali je insistirao da se u ovim pregovorima drže samo nuklearnog pitanja. Ipak, SAD i dalje insistirao na zaustavljanju proksi grupa i razvoju balističkih raketa. U suštini, Trump je namerno lupio ultimatum koji zna da Iran neće prihvatiti. I tako, 28. februara 2026. SAD zajedno sa Izraelom počinje operaciju Epic Fury. Neki 70-godišnji Ameri misle da ovo jako moćno ime. Koja je rezultovala ubistvom iranskog lidera i nekoliko visokih zvaničnika. Dobro, i šta sad? Ovde sad dolazimo do momenta gde moram da ti naglasim da sledi hipotetisanje ko je ovaj stručni analitičar sa više hiljada sati u Evropi Universalis i Hearts of Iron 4 mislio da treba da saslušaš. Mislim, je onako tuče na fakultetu bezbednosti, što bi onda meni bez problema dalo zvanje doktora nauke, ali ima na umu da ovo uopšte ne mora ovako da se odigra. Zaboravio ti kažem, ako si nešto korisno ovde čuo, lupi subscribe, lupi zvonce, jako smo blizu do 600.000. Evo, u ovom nastalom vakumu u Iranu, ustavna procedura nalaže formiranje privremenog veća za vođstvo, koje bi trebalo da pripremi izbor novog lidera. I ono već jeste formirano. Ono uključuje predsjednika Irana, šefa pravosuđa i člana veća čuvara. Međutim, izveštaji sugerišu da dobar deo moći zapravo leži u rukama Islamske revolucionarne garde IRGC, koja ima vrlo jak uticaj u političkim, ekonomskim i vojnim sferama države. Analize upućuju na to da bi bilo koji novi lider ili privremena neka prelazna struktura trebala da ima podršku IRGC da bi bila stabilna i efikasna, i to posebno u ovoj trenutnoj situaciji. I zaista, u trenutku pravljenja ovog videa koji će vrlo brzo ostariti kao mleko jer je aktualna tema, favorit za sledećeg ajatolaha je Močtaba Hamneji, sin ubijenog Alija Hamneija. Ima da kruže priče da je već odabran. 5. marta iranski ambasador je za RTS ipak to demantovao. Svakako, Močtaba bi bio i logičan potez, s obzirom da je on već poznat po svom uticaju iza kulisa i jakim vezama sa IRGC-om. Plus, oni koji podržavaju režim, na njega mogu da gledaju kao naslednika vođe, kojeg sada smatraju martirom, mučenikom. Ovo sve ima psihološkog uticaja. S druge strane, opozicija će na njega gledati kao na nastavak represije i nasilnog gušenja protesta. Svakako, iranski predsjednik Pezeškijan je u obraćanju najavio dužnost odmazde, što nam govori da je put do eskalacije komplikovan. Dakle, ovde više nije pitanje da li će se nešto desiti, već koliko će trajati, da li će prerasti možda u globalni rat ili će to više biti neka kontrolisana eskalacija. Unutar samog Irana zabeleženo je bežanje stanovništva iz gradova usled bombardovanja, zatim dugi redovi na benzinskim pumpama, gomilanje zaliha hrane, ali i zatvaranje škola i univerziteta. Bombardovanje Teherana se nastavilo 2. marta, a Iran je već u znak odmazde izveo raketno-dronovske udare na Izrael i na američke baze širom Bliskog istoka. Njima se pridružila i njihova proksi grupa Hezbollah, koja, u zavisnosti od toga koga pitaš, raspolaže se između 25 i 200.000 raketa. Ovo je značajan broj, jer bi mogao da parališe Izrael i preoptereti njegovu protivvazdušnu odbranu. Istina, Izrael ima jako razvijen kišobran sistema protivraketne odbrane. Prvi, Strela, sistem koji presreće rakete dugog dometa, zatim Davidova praćka, koja presreće rakete srednjeg dometa, i Gvozdena kupola, koja presreće rakete kratkog dometa, ali je razvila i laserski sistem Gvozdeni laser. Ipak, osim laserskog, korišćenje ovih sistema je jako skupo. Jedno presretanje sistemom Strela, u zavisnosti od verzije, može da košta više $1.000.000. Sistemom Davidova praćka, jedno presretanje bi te koštalo oko $1.000.000, dok bi Gvozdena kupola bila jeftinija opcija od oko $150.000 po presretanju. Ipak, Hezbollahova raketa košta samo $400, ne 1000, nego samo 400. I na tu kartu Hezbollah i pokušava da igra. One bi u teoriji mogli da ispale i do 3000 raketa dnevno, što bi ih u proseku koštalo nešto jače od $1.000.000 dnevno. Ali Izrael bi morao da presreće sve te rakete, što je izuzetan finansijski teret. Desetine ili možda čak i stotine miliona dolara dnevno. Naravno, ovaj laserski sistem jeste izuzetno jeftin, samo $2-3 po metku, jelte, ali njegov domet je samo 10 km. Novi front bi mogao da se otvori u Jemenu, gde bi pro-iranski Huti mogli da blokiraju prolaz kroz Crveno more. Oni bi takođe mogli i da lansiraju projektili dugog dometa ka izraelskoj luci Eilat, ali i saudijskim naftnim postrojenjima. Šiitske militantne grupe u Iraku već su napale američke baze u toj zemlji. Totalna blokada Ormskog moreuza bi mogla da eskalira situaciju na dosta ozbiljniji nivo. Nestalo mi struje.
To nas neće sprečiti, idemo dalje. Ne mora da znači da će doći do totalnog rata. Iran možda prvih par dana bude samo demonstrirao svoju silu, kapacitet i volju kroz salve projektila i dronova prema Izraelu i američkim instalacijama. I ovo je riskantna strategija Irana. S jedne strane, ako nastavi da napada američke saveznike, rizikuje da ih sve ujedini protiv sebe. Ali s druge strane, možda ti američki saveznici pritisnu Vašington da prekine rat. Dakle, to je Teheranova poruka i saveznicima i Vašingtonu da bi se rat sa Iranom proširio možda čak i na čitav region. U takvom scenariju SAD bi bio preopterećen jer bi morao da brani sve svoje saveznike, što je jako teško. Pitanje je da li je Trump zaista očekivao veliki otpor Irana ili se više nadao scenariju Venezuela 2.0. Kako cijela priča do 6. marta eskalira, tako deluje da je Trumpov prvobitni plan da se sve ovo završi za 4 do 5 nedelja ambiciozan. I sada čak vidimo da taj rok pomera na 100 dana, ili ti do septembra 2026. Prvi svetski rat će biti gotov do Božića, jel te? Ipak, ubistvo samo Hamneja ne znači nužno da će se cijela struktura u toj zemlji raspasti i da će se režim promeniti. Režim u Iranu se ne vrti samo oko jedne osobe, već postoji malo komplikovanija struktura. To znači da rušenjem jedne osobe nećeš nužno srušiti čitav sistem, hipotetički, ali vrlo je vjerojatno da će novi vrhovni vođa Irana posle ovakvog propusta morati da bude još tvrđi u svom odgovoru Americi, njenim saveznicima, ali i opoziciji unutar samog Irana. I možda će čak biti i još zagrajeni za razvoj nuklearnog oružja kako bi ojačali svoj položaj. Zbog toga odabrimo od štabe kao čoveka bliskom IRGC-u, kao čoveka koji će nastaviti istu priču kao njegov otac, logičan. Što znači da bi se ova priča ovako ponavljala do veka. Iran je izjavio da ne želi pregovore s Amerikom jer su već pregovarali 2 puta u poslednjih godinu dana, te da nema baš poverenja u reči Vašingtona. Zbog toga, mislim da će se ovaj status quo nastaviti u nedogled. Kako je Orbanski Moreus faktički blokiran, ovo bi moglo da eskalira situaciju zbog potencijalno dramatičnog rasta cena nafte. Trump je čak izjavio da ne isključuje mogućnost invazije na Iran. Ipak, ovo ne bi bilo isto kao rat u Iraku 2003. Like ako želiš taj video. Iran je 4 puta veći i ima duplo više stanovnika. Kao zaštitu ima mnogobrojne planinske vence i pustinje, kao i fantastičan položaj da blokira Orbanski Moreus, što već i radi. Takav teren bi bio vrlo pogodan za gerilski otpor. Možda bi invazija na Iran više podsjećala na američku invaziju Vijetnama ili na sovjetsku invaziju Afganistana. Osim toga, već vidimo i naznake da CIA planira da naoruža Kurde u Iranu i podstakne ih na pobunu. Druga mogućnost je da režim zaista i padne i da će onda doći neki umereniji režim koji bi više sarađivao sa opozicijom, ali pre svega sa Vašingtonom. Trumpovu i jeste cilj, što jasno vidimo u njegovom govoru, gde on insistira da im Amerika donosi slobodu, hteli to stanovnici Irana ili ne, i da kada Vašington završi svoje bombardovanje, narod preuzme vladu. Jako nadralan govor, topla preporuka da ga pogledaš. Treća, najpesimističnija mogućnost je građanski rat. Možda bi se različite frakcije unutar samog režima okrenule jedne protiv druge u borbi za kontrolu. Taj haos mogli bi da se uključe i etničke manjine, kao i opozicija, to bi zemlju gurnulo u višestrani građanski rat, slično onome u Siriji, ali na znatno većoj skali. I tako ovaj stručni geopolitiko-analitičar se odjavljuje. Subscribe, lupi zvonce, obećao da ćemo se baviti više istorijom, samo ovo je bilo jako zanimljivo, obećavam. Ide video na Napoleonu, bukvalno nešto najbolje što si ikada u svom životu gledao na ovom sajtu. Donacije na Patreonu, kupi majice, šolje, kape, dukseve i obavezno me zaprati na Instagramu za sve update-ove. Vidimo se uskoro, dobri ljudi, ili se zapravo ne vidimo jer nema struje. Opa, aj vidimo se, pozdrav. Capica, to je to.